Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da američki predsjednik Joseph Biden nema nikakve veze sa organizovanjem razmjene zarobljenika između Rusije i zapadnih zemalja, iako sada pokušava da izgradi svoj autoritet na tome. Razmjena je organizovana isključivo preko specijalnih službi, a čak ni diplomate nisu bile uključene. Beloruska strana je pružila svu moguću pomoć, kazao je Lukašenko tokom razgovora sa stanovnicima grada Prudok, region Mozir. Ruski FSB je jučer izvestio da je 8 Rusa koji su bili pritvoreni u nizu NATO zemalja vraćeno u Rusku federaciju. Posebno je bilo reči o Vadimu Sokolovu, osuđenom na doživotnu robiju u Nemačkoj, kao i o Vladislavu Kljušinu, koji je bio zatvoren u SAD-u. U Rusiju su se vratili i Artyom i Ana Dulce, Pavel Rupcov, Vadim Konoščenok, Mihail Mikušin, Roman Seleznje. Rusi koji su se vratili u domovinu optuženi su za saradnju sa obaveštenim službama Ruske federacije, ali u nizu slučajeva, kako je saopštio pouzdan izvor u jednoj od nadležnih ruskih agencija, njihova krivica nije dokazana. U okviru razmene u SAD su se vratila 3 državljana ove zemlje, Evan Geršković, Paul Vilan i Alsu Kurmaševa, kao i nosilac američke boravišne dozvole Vladimir Karamurza.